Bog postaje jedan od nas. Bog vidi da čovjek ne može sam, ne može da promijeni ovu svoju prirodu grešnu, sklonost ka grehu. I Bog postaje jedan od nas. Da uzme tu prirodu na sebe, da je oboži i da je uznese u carstvo svoje. Da bi čovjek mogao da vaskrsne. I zato Hristos dolazi, zato se rađa. I postaje pravi čovjek. Ne bilo kakav, nego pravi, istiniti čovjek. Rađa se od majke, kao što se svi mi rađamo. I uzima sve naše grehe na sebe. I pokazuje da čovjek može da živi, ali samo sa Bogom. Samo sa Bogom ima suštinskog pravog života i pravog mira. Mir koji Hristos donosi, to je mir u duši. Gdje god da se čovjek nalazi, tamo je Bog. Samo ako čovjek hoće da ga vidi i ako hoće da ga prigrli. To je ta odluka po kojoj mi dobrovoljno i svojevoljno odlučujemo hoćemo li Boga ili ćemo od njega. To ni samoj Bogorodici Bog nije uzeo, nego je anđeo Gavrilo pitao prvo da će ona roditi sina. Nije to nametnuto, nego je data mogućnost da izabere, da prihvati da bude majka Božija. Mogla je i da odbaci, ali ona to prihvata. Dakle, slobodna volja. Po istoj toj slobodnoj volji se i Hristos rađa. Slobodne volje nema bez ljubavi. Ljubav je ta koja pokreće sve. Sam Bog je ljubav, večna ljubav. I on je došao tu ljubav i taj mir da nam preda. Da se okrenemo jedni drugima, da pomažemo jedni drugima, da shvatim da je onaj drugi čovjek istu muku ima kao i ja. I njemu može da dođe neka žuta minuta i da ne zna šta priča i šta radi. Ali ne treba u tome ostati, nego se treba trezniti, treba da se trgnemo iz tog stanja. A to je dovoljno samo Bogu da se obratimo. Zato Hristos se rađa, zato dolazi Bog. Da nas uputi jedne na drugi. Taj mir u duši da nosimo. I kad odlazi, opet kaže, mir vam ostavljam. To je taj mir u duši. Nema ništa bez Boga. Ako nema Boga, teško nama. Ali ako ima Boga, a on je tu, sad smo se s njim sjedinili, pričešću. Onda je sve lako. Onda Bog je taj koji će mi pomoći. Bilo kakvu situaciju da prebrodim, bilo koliko da je teško, on je taj koji će me poneti i preneti dalje. Da sačuvam dušu svoju i zadobijem život večni. Još jednom, braćo i sestre, mir Božiji, Hristos se rodi. Hristos se rodi.